Naše područje nalazi se pod snažnim uticajem tropske tople vazdušne mase, što uslovljava visoke temperature vazduha, koje su u nekim dijelovima Crne Gore dostizale i prelazile 40 stepeni. Kada je riječ o sjeveru Crne Gore, rekordne temperature zabilježene su na Žabljaku, gdje je temperatura vazduha dostigla 30 podijok. Prema riječima Branka Miceva iz Hidrometeorološkog zavoda Crne Gore, ovakve temperature sa sobom nose i neke druge pojave, kao što je smanjena vidljivost u vazduhu, koja je bila primjetna posljednjih dana, naročito u južnim i centralnim predjelima. Ovaj topli tropski talas uslovljuje ekstremno visoke temperature vazduha za ovo doba godine, one su znatno iznad klimatske normale. U običajne situacije, znači prodor topli tropski vazdušnih masa su običajne situacije za naše podneblje. To su vazdušne mase koje dolaze sa sjeverozapada Afričkog kontinenta iz pustinskih oblasti. One sa sobom nose i fizičke meteorološke karakteristike koje posjeduju u izvorišnoj oblasti. I kao dokaz imamo i zamućenu atmosferu, smo imali proteklih dana smanjena vidljiva zamućena atmosfera, to je sve posljedica prisustva čestica pustinske prašine zbog povećane koncentracije, smanjena je bila vidljivost i atmosfera je bila zamućena. Micev dodaje da ne postoji prognostički materijal koji će eksplicitno i detaljno dati prognozu za juli i avgust, već postoje samo uobičajene procjene na osnovu odstupanja od stanja klimatske normale. Prema tim procjenama pred nama je veoma toplo ljeto bez veće količine padavina. Znači za juli i avgust postoje neke procjene, znači to nisu prognoze, to su očekivanja procjene u odnosu na klimatsko stanje, da će ovaj ljetni period biti toplije u odnosu na klimatsku normalu sa manje padavina. Ali to nije, da kažem, to nije prognoza, niti je to nešto novo što se može, da kažem, proceniti u odnosu na dosadašnje stanje. Jer nije novo zato što mi smo i proteklih godina imali da je temperatura vazduha bila viša u odnosu na klimatsko stanje. Znači mi se nalazimo u trendu kada je ljetni period topliji u odnosu na klimatsko normalno, odnosno na osnovno klimatsko stanje, tako da ovo sa što se očekuje, to je nešto što je normalno za očekivati u skladu sa dosadašnjim trendom. Tokom jula i avgusta može doći do povremenih presjecanja hladnim vazdušnim masama, kada će biti uslova za kratkotrajnu kišu i grmljavinske procese sa padom temperature od 5 do 15 stepeni. Kada je riječ o prognozi za narednih nekoliko dana, ona zavisi od više faktora i mijenja se iz časa u čas, ali Micev napominje da do četvrtka možemo očekivati veoma toplo vrijeme. Tako da možemo očekivati i danas i sjutra, znači do četvrtka se očekuje toplo, jako toplo, negdje u periodu od petka pa u narednom periodu, znači od petka pa narednih 5-6 dana bit će dosta promjenljivo vrijeme, svakodnevno u planinskim oblastima dolazit će do pojačanog razvoja oblačnosti sa grmljavinskim procesima i kratkotrajni ovaj primorski dio, naročito Potez, Orjen, Lovćen, kratkotrajno ti oblaci mogu da zahvate i obalni dio. Kada riječ o temperaturi mora, ona se ne veže za stanje atmosferskih procesa i kod visokih temperatura vazduha može doći do niže temperature mora. Međutim, sada temperatura mora je 27 stepeni, a takav trend će se nastaviti do kraja ljeta kada će temperatura vode iznositi oko 28 stepeni, zaključuje Micev.